Zvoju bih dalje je bliže. Jesen u Bosni i Hercegovini svake godine donosi sve veće zagađenje zraka. Sarajevo, Zenica i Lukavac prednjače. Mjerenja u našoj zemlji nisu pouzdana, a ne podrazumijevaju ni sve čestice koje ugrožavaju zdravlje ljudi. Bosna i Hercegovina zadnjih dana u vrhu je liste najzagađenih područja. Prednjače Sarajevo i Lukavac. Kvaliteta zraka u Bosni i Hercegovini se mjeri na 22 lokacije. Za federaciju informacije su dostupne u svakom momentu. Automatski se prenose podaci na nekoliko različitih internetskih dostupnih adresa. Osim na stranici Federalnog hidrometeorološkog zavoda, ti isti podaci se mogu naći na stranicama Ministarstva za zaštitu okolice Tuzlanskog kantona, zatim na stranicama opštine Kakanj, Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo. U Republici Srpskoj se nalazi 12 mirnih stanica. Za neke od ovih stanica imamo podatke u realnom vremenu. Podaci su dostupni na sajtu, zvaničnom sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Stranica ne radi. Kod kolega u federaciji stanje bolje, ali podaci nisu potpuni. Znam da imaju problem sa održavanjem opreme, zato što imaju nedostatak kapaciteta. Također, vrlo često se dešava da na njihov web stranici nekih podataka nema. Dakle, da oprema ispadne iz upotrebe, upravo zbog problema sa održavanjem. Omerčić priznaje kasni se sa servisiranjem uređaja. Veći problem je što se ne analiziraju sve otrovne supstance. Nedostaju pojedine analize da se rade, a to su pogotovo recimo u Lukavcu i Zenici gdje imamo koksnu industriju, tamo je neophodno mjeriti benzene, na primjer, koje se trenutno u Bosni i Hercegovini nigdje ne mjere. Nedostaje nam analize benzoapirena, koji je sastavni dio ukupne čađi, i nedostaje također laboratorijske analize sastava samog prašine. Najbolji uvid u zagađenje zraka u Bosni i Hercegovini trenutno daje mjerač u ambasadi Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu. Podaci su javni, a prošle zime upravo sa ovog mjerača poslana je dramatična poruka o zagađenju u Sarajevu. Za razliku od lokalnih monitora, ona je u ambasadi SAD-a mjeri i nivo PM2.5. To su jako sitne čestice koje prodiru duboko u respiratorni sistem i ostavljaju ozbiljne posljedice po zdravlje. Podaci o zagađenju zraka u Bosni i Hercegovini nisu na nivou transparentnosti koja se garantuje Arhuškom konvencijom, čiji potpisnik je i naša zemlja. Čini se da vlasti još uvijek ne žele pokazati pravo stanje. U Sarajevu obećani registri emisija iz ložišta i motornih vozila nisu urađeni. Viši nivoi i dalje bježe od neovisnih analiza, a protokol o registrima ispuštanja i prijenosta onečišćujućih tvari u Bosni i Hercegovini se još uvijek tretira kao pilot projekat.